Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Na osnovu odluke Republičkog štaba za vanredne situacije, štab za vanredne situacije u opštini Milići donio je odluku o početku rada predškolske ustanove Poletarac u Milićima uz poštovanje svih epidemioloških i drugih mjera. Obdanište je zvanično sa radom počelo juče, a zbog ograničenog broja djece, štab za vanredne situacije opštine Milići donio je i kriterijume za boravak djece u obdaništu, govori direktorica obdaništa Poletarac u Milićima Ljubinka Savić. Mi smo već u petak uradili obaveznu dezinfekciju ustanove, očišćeno je sve, što se nas tiče sve je pripremljeno po naređenju i odluci kriznog štaba naše opštine. Doneli su kriterijume po kojima se mogu deca primiti u vrtić, a to je da su oba roditelja zaposlena ili ukoliko je samohrani roditelj da je zaposlen i da treba se doneti potvrda o zaposlenju i treba se doneti potvrda od pedijatra da je dete zdravo i da može boraviti u kolektivu. Znači ne ono lekarsko koje imamo na početku radne godine, nego potvrda od lekara da je dete zdravo. To je ono što je propisalo naš štab za opštinski štab za ovaj krizni štab, ali pored ovoga mi imamo dopise ministarstva koje šalju uputstva Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Imaju čak 33 tačke koje stvarno jako je teško ispuniti, ja ne znam ko će i kako po tim kriterijuma početi raditi, od toga da se svako jutro meri deci temperatura beskontaktnim toplomerom kojeg nigde nema, zvala sam sve apoteke i u Srbiju, nigde ga za sad nema. Obzirom kakva je situacija, mi ne možemo improvizovati, ali ćemo početi da radimo. Danas smo bili svi, međutim nije došlo ni jedno dete, verovatno zato što su već vidjeli obaveštenje da su potrebne ove potvrde. Ali ono što bih htjela reći i što će biti obavezno, a samo neke mere instituta koje se tiču roditelja, a to je da je na ulazu obavezna dezinfekcija, da roditelji ne mogu ulaziti. Mera je da se deca preuzimaju na vratima, izuzev ako su baš mala deca. U tom slučaju roditelj ne može bez opreme ući u vrtić, znači obavezna maska, obavezne rukavice. Zatim da ne dolaze u grupama, nego da dolaze pojedinačno, da se drži ta distanca. Zatim, svako dete sa bilo kakvim kašljem, sa bilo kakvim curenjem nosa ne može biti primljeno. Ono što je bitno, a to je da roditelji potpisuju izjavu da dete i članovi porodice nisu pod zdravstvenim nadzorom. Također, da su, ja ću napraviti tu izjavu, da su upoznati sa svim merama koje se moraju preduzimati u vrtiću. To su uslovi da deca krenu. Trenutno maksimalno se može primiti 30 dece i to pod uslovom da naši radnici rade po ceo dan obe smene. Mi smo i na to spremni, navikli smo da radimo, a evo koliko će biti roditelje i koliko će od njih ispuniti ove uslove, to ćemo vidjeti. Kažem, deca mogu krenuti, a čim se ispune ovi uslovi, roditelji se mogu prijaviti ko je zainteresovan. Ono što je vrlo bitno u ovoj opštinskoj odluci, u vrtić se vraćaju deca koja su prethodno upisana, znači mi moramo prijem dece odložiti do daljnjeg. Kad se steknu uslovi, naša vrata su otvorena, mi ćemo vrlo rado prihvatiti sve. Isto tako, deca koja krenu, roditelji treba da znaju da ćemo mi imati, ja se nadam, vrlo brzo pauzu zbog zamene stolarije. Isto tako, napomenula bih da, evo, ja sam danas nešto gledala po izveštaju iz opštine, mi od 62 imamo 27 dece koja duguju. Ja razumem i situaciju i koronavirus i nezaposlenost, međutim to su dugovanja najranije za mart, a inače se vrtić plaća u mesecu kad dete
ide u vrtić. Znači, to je već u martu trebalo biti uplaćeno, pa evo, ovo je prilika da roditelji se potrude da izmire svoja dugovanja. Uglavnom, ono što je bitno, ne možemo kršiti pravila, situacija je vrlo osjetljiva, kazne su vrlo visoke i znači tu ne možemo praviti kompromise. Obdanište Poletarac u Milićima obustavilo je rad 25. marta na osnovu odluke opštinskog štaba za vanredne situacije, a kako su nam rekli u obdaništu, juče i danas nisu imali djece, vjerovatno zbog toga što roditelji nisu još uspjeli da obezbijede potrebne potvrde. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.